Slede vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ovo je pregled najvažnijih vesti dana. Predsjednica Vlade Republike Srbije Ana Brnabić poručila je danas, obraćajući se na učesnicima godišnje konferencije Vlade Republike Srbije i privrede Srbije, da država nastavlja odlučnu borbu protiv sive ekonomije u kojoj, kako je naglasila, neće biti kompromisa. Brnabićeva je, otvarajući ovaj skup na kojem je predstavljen novi nacionalni program za suzbijanje sive ekonomije sa akcionim planom za 2019. odnosno 2020. godinu, istakla da je to jedini način da se obezbede fer uslovi privredi koja posluje u skladu sa zakonima i plaća poreze. Mi možemo da obezbedimo bolji kvalitet života za sve građane Srbije, naglasila je premijerka, ukazavši na to da je s tim u vezi novim akcionim planom za 2019. i 2020. godinu predviđeno 36 mera i 153 aktivnosti. To je, kako je dodala, potvrda kontinuiranih napora usmerenih na suzbijanje sive ekonomije, što je od velikog značaja za stvaranje boljih uslova za život i rad u našoj zemlji. Pomenuti nacionalni program predviđa smanjenje obima poslovanja u sivoj zoni za gotovo 200 miliona evra i prevođenje najmanje 11.000 radnika i 9.000 firmi iz sive zone u legalne tokove, i to u naredne dve godine. Četvrtogodišnju konferenciju organizuju Vlada Republike Srbije i Nacionalna alijansa za lokalni ekonomski razvoj uz podršku Nemačke razvojne agencije. Pokrajinska vlada je danas na sednici kojom je predsedavao predsednik Igor Mirović donela odluke kojima se utvrđuje broj budžetskih studenata na prvoj godini osnovnih strukovnih akademskih i integrisanih studija, zatim master i doktorskih akademskih studija na fakultetima univerziteta u Novom Sadu u školskoj 2019. odnosno 2020. godini. Takođe, doneta je odluka o broju brucoša na visokim školama strukovnih studija, čije školovanje će se finansirati iz budžeta. U predstojećoj školskoj godini predviđeno je da prvu godinu osnovnih strukovnih akademskih i integrisanih studija upiše ukupno 5.589 studenata, čije obrazovanje će se finansirati iz budžeta, dok je za prvu godinu master akademskih i doktorskih akademskih studija obezbeđeno 2.830 budžetskih mesta. Na visokim školama strukovnih studija, čiji je osnivač AP Vojvodina, u novoj školskoj godini za brucoše je predviđeno 1.079 budžetskih mesta. Drugi sastanak međuopštinske radne grupe za inovacionu delatnost u Sremu u okviru projekta Regionalni centar za održivi razvoj Srema, prva faza uspostavljanje regionalnog startup centra Stara Pazova, biće održan sutra 23. maja u zgradi opštinske uprave u Staroj Pazovi s početkom u 11 sati. Na sastanku će između ostalog biti predstavljen plan i program rada inovacionog centra i kriterijumi i način oglašavanja konkursa za prve stanare ovog centra. Projekat finansira Kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj Vlade Republike Srbije i opština Stara Pazova. Akcija organizovanog sakupljanja prazne ambalaže od pesticida u Staropazovačkoj opštini biće organizovana sutra 23. maja. Kamioni će se već od 8 sati nalaziti u centru Surduka, zatim od 9.15 u Belegišu, u Starim Banovcima od 10.30, u Vojki kod Crvenog krsta od 12 do 13.30, u Staroj Pazovi kod Stočne pijace od 14 do 16 časova i u Golubincima od 16.30. Praznu ambalažu od pesticida potrebno je dobro isprati vodom najmanje 3 puta. Akciju organizuju već petu godinu za redom udruženje inostranih proizvođača sredstava za zaštitu bilja u Srbiji i operator za zbrinjavanje ambalažnog otpada i poljoprivredna stručna služba Sremska Mitrovica uz podršku opštine Stara Pazova. Početkom maja na snagu je stupio novi pravilnik o organizaciji i ostvarivanju ekskurzija koji će se primenjivati od predstojeće školske godine. Njime su propisani bliži uslovi i uređena pitanja od značaja za organizaciju i ostvarivanje ekskurzije u školama. Da bi se đačka ekskurzija realizovala u razredu od 30 đaka, neophodno je da se prijavi minimum njih 18. Učenik ne može dva puta tokom školovanja ići na isto mesto, a svi sadržaji ekskurzije moraju biti realizovani do 22 sata. Ovo su samo neke od novina novousvojenog pravilnika o organizaciji i ostvarivanju đačkih ekskurzija koje predstavljaju neizostavni deo u školovanju svakog đaka. Odeljenska i stručna veća škole predlažu program ekskurzije koji se dostavlja nastavničkom veću, a ekskurzija se ne može realizovati dok roditelji ne daju saglasnost. U pripremu, organizaciju i realizaciju ekskurzije, pored učenika, moraju biti uključeni direktor škole, stručni vođa putovanja i odeljenski starešina. Direktor škole je obavezan da organizuje konsultativni sastanak pre izvođenja putovanja na koji poziva predstavnike svih interesnih grupa u procesu odlučivanja i planiranja, o čemu se sačinjava zapisnik. Ako se prevoz obavlja drumskim saobraćajem, direktor škole obavezan je da obezbedi da se putovanje izvrši u skladu sa propisima kojima se uređuje način obavljanja organizovanog prevoza dece. Ekskurzija se izvodi u Srbiji, a jednom u toku školovanja može biti održana i u Republici Srpskoj. Za svaki razred precizno su definisane lokacije koje se obilaze, a izbor agencije za realizaciju ekskurzije sprovodi se u skladu sa zakonom koji uređuje javne nabavke.
U Staropazovačkoj opštini građani boluju od bolesti sistema za disanje, bolesti sistema za varenje i bolesti sistema krvotoka, pokazuje poslednja analiza zdravstvenog stanja stanovništva u ovom kraju. Od bolesti sistema za disanje boluje više od 26.500 pacijenata, što je više nego lane. Više od 20.000 pacijenata se suočilo sa nekom od bolesti za varenje, dok bolesti sistema krvotoka ima 13.500 pacijenata. Tokom prošle godine najviše su bili bolesni u Staroj Pazovi, Surduku i Novim Banovcima. U ovom delu Srema ima više od 65.000 osiguranika Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Povodom 29. nedelje zdravlja usta i zuba, koja se obeležava pod sloganom Moralno zdravlje čuvamo od najranijeg uzrasta, Staropazovački dom zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj sprovodi niz aktivnosti u predškolskim ustanovama u svim naseljima opštine. Danas je predavanje organizovano za mališane u Starim Baloncima, Belegišu i Surduku, dok će sutra 23. maja biti održana centralna manifestacija u parku u Staroj Pazovi. Sala Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi bila je premala da primi sve poštovaoce poezije akademika Matije Bećkovića sinoć na književnoj večeri, kada su predstavljene dve knjige barda srpske poezije koje su izašle uoči njegovog 80. rođendana. U pitanju je zbirka izabranih i novih pesama, bio je Smak sveta i prevod Bećkovićevih izabranih pesama na slovački jezik. Knjiga sadrži 50 pesama koje su zajedno preveli Martin Prebuđila i Miroslav Demak u izdanju Društva slovačkih pisaca u Bratislavi. Nakon što su se čuli stihovi na slovačkom, autor je iste čitao i u originalu, zadovoljan prevodom, s obzirom na to da su u pitanju dva slovenska jezika. Nakon nepune dva sata Bećkovićeve besede i stihova, zainteresovani su mogli da kupe knjige uz autorov potpis. Ženska seniorska reprezentacija Srbije, aktuelni svetski šampion, ostvarila je ubedljivu pobedu u prvom kolu turnira četvrte grupe u okviru Lige nacije 2019. Srbija je sinoć u dvorani Aleksandar Nikolić u prvom kolu savladala Holandiju sa 3-0 posle 78 minuta igre. Na klupi naše reprezentacije bila je i Emilija Antanastijević, kapitan jedinstva iz Stare Pazove. Sutra nas očekuje promenljivo oblačno vreme, ponegde sa kišom, posle podne i uveče sa kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom, najviša dnevna temperatura od 22 do 25 stepeni. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno veče.